بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، prva pripovijest u Kur'anu je pripovijest o Ademu i melekima. Zato što kada je Allah stvorio Adema, melekima je naredio da učine Ademu seđdu iz poštovanja. To je sežda bila koja je pokornost uzvišenom Allahu i sežda koja je ukazivala na odnos između čovjeka i meleka. I čovjeka, kao što čovjeka prvog koji je stvoren prate meleki, tako i svakog čovjeka kojeg Allah stvara prate meleki. Ne samo da ga prate, već prije nego što čovjek nastane, postoji melek koji prati čovjekovo stvaranje. Kao što stoji u Sahihi Muslimu, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada se formira organizam u čovjekovoj, u majčinoj utrobi, melek prati, gleda, pa kaže gospodaru, sad je kaplica, nakon što prođe 40 dana. Pa kada prođe još 40 dana, kaže gospodaru, sad je zakvačak. Pa prođe još 40 dana, kaže gospodaru, sad je ugrušak. Pa ako Allah hoće da odredi da se stvori i nastane insan, onda pošalje drugog meleka. A ako neće da ga stvori, onda se desi ženi pobačaj. Pa kad hoće Allah da se tu stvori insan, Allah pošalje drugog meleka. Pošalje ga da zapiše čovjeku četiri stvari. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, fa yurselu ilayhi al-malak wa yu'maru bi arba'i kalimat: bi katbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Pošalje se melek kojem se naredi da zapiše četiri stvari. Da se zapiše čovjekova opskrba, čovjekova smrtni čas, šta će raditi i da li će biti sretan ili nesretan. Kada to zapiše, onda udahne u čovjeka dušu. I kad udahne u dušu, onda mi govorimo o nastanku insana. I kažu ovi sada embriolozi, oni koji tretiraju nauku o nastanku čovjeka u utrobi majke, kada prođe ovaj period od 120 dana, od 4 mjeseca, plod bude dužine oko 15 cm, težak oko 30 grama. Kažu u četvrtom mjesecu, nakon četvrtog mjeseca trudnoće, trudna žena prvi put može da osjeti pokrete ploda. Pa je to neka od muđiza Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I onda razvije se plod do čovjekovog rađanja. Kada se čovjek rodi, onda on prelazi u ruke, ako se tako može reći, drugih meleka. Allah određuje da svakog dijete, svakog čovjeka u tom ranom periodu njegovog života čuvaju meleki. Kaže uzvišeni Allah, lehu muaqibatun min bejni jedejhi wa min halfihi, jahfadunehu min emrillah. Svaki čovjek ima čuvare, meleke, ispred sebe i iza sebe, koji ga čuvaju po Allahovoj naredbi. Čuvaju. Ne daju da čovjeka zadesi neka nedaća. Osim kada dođe Allahova odredba. Kada Allah nešto odredi, oni se skloni. I onda to čovjeka zadesi. Čuvaju čovjeka do perioda kad čovjek postane punoljetan. Kad postane čovjek punoljetan, onda dolaze novi meleki. Ovi meleki sada su zaduženi da pišu sve dobro i sve loše što čovjek uradi. To su Kiramun Katibin.
Wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin. Doista nad vama bdiju pisari plemeniti. Šta rade pisari plemeniti? Osim što zapisuju. Pisari plemeniti, dragi moji brate, oni su plemeniti da ti i ja shvatimo kakav trebamo odnos prema njima da imamo. Kad ti dolazi neko kući, neki gost, važan, nije tetka iz Njemačke, nego neko koji je učen, koji je fin, koga ti voliš, koga cijeniš, šta ti uradiš? Legneš na sečiju i čekaš da dođe. Nije. Pripremiš se, središ svoju kuću, središ lice, počešljaš se. Ako treba, okupaš se, obučeš lijepu odjeću. Pa gledaš da si vedrog lica, da nisi namršten. I onda kad on dolazi, ti skočiš da dočekaš. Sramota bi te bilo da te dočeka, da ga dočekaš, da on kad dođe kod tebe, da vidi kako si nesređen, kako ti je kuća nesređena, kako si mrzovoljan prema njemu. Stid te. To znači plemeniti. I ovi plemeniti pisari stalno su sa ljudima. Da bi se prema njima odnosili kao što se odnosi prema plemenitim ljudima i velikim ljudima. Ne da ih, ono, ma hajde, ma on je tu, znam ja njega. Ne, nego da pokažeš ti da stvarno cijeniš te pisare. I onda pisari pišu. Sve što uradiš i sve što kažeš. Oni bdiju šta ti hoćeš da radiš. Pa Allah Dželešanu dao da čovjek kroz cijeli svoj život bude u prisustvu meleka. Međutim, meleki, oni drugi koje nismo spomenuli, imaju različite zadatke. Različite da zadatke kada smo mi u pitanju. Jedne prilike Allahu poslanik alejhi salatu vesselam bio je sa ashabima. Pa kaže: jeste li čuli ovo što sam ja čuo? Kažu: nismo Allahu poslaniče ništa čuli. Kaže: ja sam čuo škripu nebesa. A to je škripa kad se nešto teško navali na nešto drugo. Kaže: čuo sam škripu nebesa. Kaže: na nebesima nema koliko je jedan pedalj prostora i mjesta, a da se tu ne nalazi melek koji Allahu Dželešanu seđu čini. Pa ovi meleki koji su zaduženi da tebe i mene podstiču na dobro, da nas čuvaju od šejtanskog uticaja, oni kada se jedni smijene, dolaze drugi. I postoje meleki koji nisu poput pisara stalno sa mnom i sa tobom. Oni dolaze dva puta dnevno. Dva puta dnevno. Posjećuju vjernike dva puta dnevno. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: inne lillahi melaiketen bil lejli wa melaiketen bin nahar jeta'aqabune fikum. Doista, Allah ima meleke koji se nad vama smjenjuju jedni po noći, a drugi po danu. Kaže, oni po danu dolaze na ikindiju namaz, a oni po noći dolaze na sabah namaz. Pa, kada oni koji su bili na ikindiji vrate se Allahu, on ih upita, a on najbolje zna, kako ste zatekli moje robove. Oni kažu: gospodaru, zatekli smo ih dok obavljaju namaz. A kada dođu oni koji su došli na sabah namaz, kada se vrate uzvišenom gospodaru, on ih pita, iako on najbolje zna, kako ste zatekli moje robove. Oni kažu: gospodaru naš, zatekli smo ih dok klanjaju. Pa su to meleki koji svaki dan se mijenjaju. Dvije smjene.
Dvije smjene se mijenjaju. A poslije ovih meleka imaš meleke koji su zaduženi samo za sabah namaz. Posebna grupa meleka. Kaže uzvišeni Allah: "Wa aqimis salata li duluki shams ila ghasaqi al-layl wa Qur'an al-fajr. Inna Qur'an al-fajri kana mashhuda." Ti obavljaj namaz popodne. I kada bude mrkla noć i jutrom uči Kur'an, to jest na sabahu. Inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, kad se Kur'an na sabah namazu uči, onda tu prisustvuju meleki mnogobrojni. To je po jednom tefsiru, po drugom tefsiru kažu samo vjernici iskreni klanjaju sabah namaz u džematu i prisustvuju učenju Kur'ana kada se klanja sabah namaz tokom namaza. Pa su to vjernici koji su zaduženi za te namaze. Imaju meleki koji su zaduženi za džamije. Samo su u džamijama. I šta rade u džamijama? U džamijama oni mole Allaha dželešanu da oprosti onima koji čekaju od jednog namaza do drugog namaza. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kako to bilježe i Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu, doista namaz jednog od vas kada ga klanja u džematu vrijedniji je od pojedinačnog namaza za 27 stepeni. To je zato što kada čovjek uzme abdesti se i krene ka džamiji, svaki korak koji učini, za jedan mu se podiže stepen, a drugi mu se opraštaju grijesi. Kaže, pa onda čovjek kada klanja, kaže poslanik alejselatu vesselam, tusalli alejhi almalaikatu wa tastaghfiru lah. Za njega mole meleki, dovu uče i mole za oprost grijeha. Wala yazalu ahadukum fi ssalati man tadhara ssalah. Neko od vas broji se da je u namazu sve dok čeka drugi namaz. Pa su ti meleki zaduženi samo to. Ibn Ređeb al-Hanbeli ima jedna priča za njega. On je ostavio veliki utisak, veliki trag na islamsku nauku. Nije samo jednu, na mnoge islamske nauke. Napisao je komentar na Buhariju, napisao je komentar na 40 nevinih hadisa. I jedne prilike išao je na skup sa učenjacima. I otišao je sa nekoliko svojih učenika. Na tom skupu poteglo se jedno pitanje. I sada različiti učenjaci su izlagali, davali svoje mišljenje, obrazlagali kako treba da se odnosi po tom pitanju. I kako su se javljali koji za riječ, tako su pričali, a ovi su svi gledali u svog učitelja. Kad će se on javiti? On priča. I on vidi da oni u njega gledaju, ono, reci ti nešto. Sve se završilo, ništa nije pričao. Pa kažu, kad se završilo, kad su se vraćali, kaže, sve ono što su oni pričali, mi smo čuli da ti o tom pitanju pričaš mnogo bolje, da mnogo bolje poznaješ to pitanje. Zašto nisi pričao tu? Kaže, bojim se da tu kada se razgovaralo, nije htio svako da istakne sebe. A ono, kaže, što smo mi, kad smo sami o tome učili, kaže, to je radi uzvišenog Allaha. Pa ne bih htio ja to da kvarim. Pa, meleki imaju koji su zaduženi samo za jednu stvar.
na dunjaluku. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, inna lillahi malaikatan sayyahin. Sayyahin fil ard. Postoje Allahovi meleki koji hodaju po zemlji, šetaju. Dok ne naiđu na mjesto gdje se spominje uzvišeni Allah. Gdje se nešto govori o uzvišenom Allahu. Onda kaže, oni se okupe. I jedni kažu drugima, evo ga ono što smo tražili. Dođite ovamo. I onda se skupe i svojim krilima obuhvate mjesta na kojima se spominje uzvišeni Allah. Sad znaš, kad odeš u neku čaršiju, i onda ćeš da prošetaš kroz tu čaršiju. I imaš nijet da odješ u neki restoran da jedeš. I znaš da imaju dva, tri. Ili ne znaš. Pa kad ne znaš, ti tražiš. Pa kažeš, hoćemo li ovdje. Pa gledaš je li halal negdje hrana ili nije halal. Imaju li certifikat, nemaju li certifikat. Tražiš. I onda kad nađeš, kažeš onim, e, ja sam našao jedan, hajmo vamo svi da jedemo. Kad je hrana u pitanju. E, slično tome, meleki traže gdje ljudi spominju uzvišenog Allaha. I onda se okupi. Okupe se, svi zajedno slušaju šta se to priča. Kako se to Allah spominje. I onda zapisuju ko je sve bio tu. Šta su to pričali? I onda odu Allahu Đerlešanu i spominju kako su to njega ljudi veličali. Pa mu kažu, a on ih pita, iako zna, kako ste našli moje robove? Kaže gospodaru, našli smo ih, oni tebe spominju. U tebe vjeruju. Kaže, vjeruju u mene. Kaže, vjeruju u tebe, a nisu te vidjeli. Kaže, kako bi tek vjerovali u mene da su me vidjeli. Kaže, šta još traži? Kaže gospodaru, oni traže od tebe da im daš džennet. Kaže, a jesu li ga vidjeli? Kaže, nisu. Kako bi ga, kaže, tek tražili da su ga vidjeli. A kaže, od čega mole da ih zaštitim? Kaže, mole da ih sačuvaš džehennema. Kaže, su li vidjeli džehennem? Kažu, ne gospodaru, nisu. Kaže, a kako bi tek tražili i molili me da ih sačuvam da su ga vidjeli. Pa Allah obavijesti meleke da će on oprostiti. Kažu oni, gospodaru, ali tu je došao jedan čovjek koji se vidi da nije ono s istom namjerom došao. Ono zaluto što mi kažemo. Kaže, ja ću oprostiti i njemu, jer onaj ko se druži sa ljudima koji su hajrli, on neće ostati uskraćen. Koja milost? Koja Allahovom dželešanu milost? Imaju još meleki. Meleki koji su zaduženi za samo jedan dan u sedmici. Zaduženi su za petak. Od prvog časa u petak oni su spremni da gledaju ko dolazi u džamiju da klanja džumu namaz. Pa čekaju da zapišu kome sljeduje nagrada kao da je prinio kurban u vidu zaklane deve ili kamile. Pa onda, ko je došao u drugom času da mu zapišu nagradu kao da je zaklao kravu. I tako do posljednjeg. I onda kada imam se popne na mimber, oni zaklope sve što su pisali i slušaju šta se to sa mimbere priča. Tako da znaš, kada dođeš u džamiju, da nisi ti samo sa onim ljudima koji slušaju, nego da imaju tu posebni meleki koji s pažnjom slušaju. I kao što oni s pažnjom slušaju, tako mi treba da s pažnjom slušamo. I kao što slušaju oni s pažnjom, tako onaj koji priprema i govori sa mimbere, treba dobro da pazi šta će reći. Da ono što oni zapišu bude dobro. I tako čovjek iz stanja u stanje se kreće, a sa njim neki meleki. Čuvaju ga od šejtana. Kad mu šejtan kaže da uradi to, melek mu kaže nemoj.
Kad ga šetan navodi na zlo, melek ga čuva da ne uradi zlo. Sve dok ne dođe smrtni čas. A onda Allah pošalje meleka smrti i sa melekom smrti njegove pomagače. I čim melek smrti iščupa dušu, ovi preuzimaju istog trenutka. Kad se čovjek zakopa i klanja mu se dženaza, sa tim se završi, onda dolaze novi meleki. Dolaze dvojica meleka. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, plavo crne boje. Pa posade čovjeka i pitaju ga. Ko je tvoj gospodar? Ko je tvoja vjera? Ko ti je poslanik? A čovjek se prepadni. Ona jedan, pitali ga, bio na predavanju. Kaže, ta je priča. Ne zna da bi. Ono, iznenada ga pita. Ne zna ništa da kaže šta je slušao na predavanju. Čovjek misli, ja sam, bit ću ja čvrst. Ja ću, čim pita? Ti ćeš mene pitati, jel? Moj gospodar je Allah. Nije će to, braćo, moći svako reći. To će moći reći jaki, čvrsti, postojani vjernici. Kao kad ti pitaš nekoga ko je dobar student. Pitaš ga za neku stvar. On odmah odgovara. Pitaš onog slabog studenta. On kaže, znaš, ja moram, kaže, to da pročitam. Moram još malo da ponovim. Mora još malo da ponovi. Pa će, kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kad ga upitaju ko je tvoj poslanik vjernik, reći, ko je tvoj gospodar vjernik, će reći moj gospodar je Allah. Moja vjera je Islam. A moj poslanik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To sam čitao u Kur'anu i u to vjerujem. A licemjer i nevjernik reći će, teško meni, oj, čuo sam da ljudi pričaju tako, pa sam i ja govorio ono što oni pričaju. Slijedio mase. Slijedio većinu. Bilo mu je važno šta većina kaže. Većina misli, pa hajde, kaže, sigurno najbolje ono što većina misli da je u redu. Pa će čovjek nakon toga ostati do puhanja Israfila u rog. Kaže uzvišeni gospodar, وَنُفِحَ فِي سُورِ فَسَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ. Puhnut će se u rog, pa će svisnuti, umrijeti svi koji su na nebesima i koji su na zemlji, osim oni koje Allah bude htio. وَنُفِحَ فِي سُورِ فَسَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ. Thumma nufiha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. A potom će se puhnuti u rog drugi put i odjednom ćeš vidjeti ljude kako stoje čekajući. Čekat će presudu. Pa će se desiti događaji na sudnjem danu, a vjernike dočekat će meleki. Kaže uzvišeni Allah, وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Srešće ih, dočekat će ih meleki i reće im, ovo je dan koji je vama obećan. Kaže uzvišeni Allah, يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ إِلَى الرَّحْمَانِ وَفْدًا. Na dan kada ćemo kao uzvanice pred milostivim bogobojazni dočekati. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا. A nevjernike u džehennem će baciti grubo. Ko? Ko će vući vjernike u džennet i ko će vući nevjernike u džehennem? Meleki. Oni će vjernike dočekat i vjernike vući sa sobom u džennet. Pa će im reći, selamun alejkum bima sabertum fa ni'ma uqba dar. Kada uđu u džennet, reći će im, nek je selam na vas. Nek je selam na vas. Nek je selam. Sa svih strana će im govoriti, samo i selami. Ko da su ih čekali? Selam alejkum, selam, selam. Veliki svih strana. Selamun alejkum bima sabertum.
Nek je selam na vas zato što ste bili strpljivi na dunjaluku. Fenijame okbedar, kako je lijepo ovo boravište. Kako je samo lijepo ovo boravište. I to je, braćo draga, jedno putovanje kroz koje će čovjek proći ili vjernik kroz to prolazi zajedno sa melekima u svom životu. Pa ko su oni ljudi koje meleki posebno vole? Da ih vole, da žele da ih čuvaju, da vole da zapišu njihova dobra djela. Mi ćemo spomenuti večeras 7 stvari. Ako hoćete da dodamo, vi recite. Ali eto, da se zadržimo na ovih 7. Jer ima mnogo. Prva stvar jesu meleki vole onoga ko klanja namaz u džematu. Kao što je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada čovjek obavi namaz u džematu, pa sjedni nakon namaza, meleki za njega mole sve dok sjedi, sve dok ostane, dok ne ode, mole za njega. A meleki ne mole osim za onoga koga vole. Pa čovjek prije namaza u džamatu treba da čuva svoj namaz. Inna salate kanet ale mu'minine kitabe mevkuta. Namaz je propisan, određen za vjernike da u određenoga vrijeme klanjaju. To je prva stvar. Jedna mala digresija. Ebu Uthman al-Nahdi, tabiin, poznati tabiin. Pravo ime mu je bilo Abdurrahman ibn Mel. On je primio islam za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, ali nije vidio poslanika. I sigurno mu je bilo žao. Pričalo se za njega da je između akšama i jacije klanjao po 100 rekata namaza. Onako na file. I Sulejman el-Ahval, jedan od onih koji su živjeli sa njim, njegovo vrijeme, kad je to čuo, puno je 100 rekata između akšama i namaza na file. Pa je otišao da ga prati, da vidi da li on stvarno klanja 100 rekata namaza. I onda je sakrio se da ga prati i skonta, subhanallah, kaže, vidi mene, ja gledam njega kako klanjam. Idem ja klanjati. Pa je ustao da klanja. I sad kad je to pričao ljudima, kaže, dobro, jesi brojao koliko je klanju? Kaže, jesam. Koliko si izbrojao? Kaže, 50 rekata. Ovaj Ebu Uthman al-Nahdi, on kaže, ja kaže, siguran sam, što mi kažemo 100%, da će mi Allah primiti dove. Kaže, subhanallah, kako možeš biti siguran 100%? Kako možeš biti siguran? Kaže, vidi ovo. Kaže, da si ti meni obećao nešto da ćeš uraditi. Obećao si mi nešto da ćeš uraditi. Ja, kaže, znam da ćeš ti to uraditi zato što se držiš onoga što si obećao. Kaže, a zamisli gospodar svjetova, a on je obećao da će se odazvati vjernicima na njihove dove. Pa kako, kaže, da ne budem 100% siguran? Pa kad govorimo, spominjemo primjere ashaba, tabina ili nekih učenjaka koji su mnogo klanjali. Nije poenta broj, nego je poenta kao ovaj što je uradio. Dakle, kad čuješ neki primjer, kaže, gdje sam ja?
u tome. Ne da moraš klanjati 100 rekata ili trebaš, nije onaj... ne traži se to. Već se traži da čovjek onako preispita sebe. Kad su ti toliko ljudi bili ambiciozni, pa zašto ja ne bi mogao ono što se kaže svoje farze, pa farze u džematu i svaki dan da ustrajem, da klanjam sunnete i vitr namaz. Jer mi smo spominjali da ljudi često poveća im se znanje, a smanji im se rad po znanju. A treba da bude suprotno. Da kad naučiš više, da više radiš. I zato nije poenta da što više preslušaš, što više čuješ, nego da naučiš ono što će ti biti korisno. A ono što ti je korisno jeste ono što možeš primijeniti. Pa je to prva vrsta meleka, oni koji vole onoga ko klanja i čeka namaz nakon namaza. Ko klanja namaz u džematu i čeka namaz nakon namaza. Čeka do onog drugog namaza. Druga stvar zbog koje meleki vole nekoga. Oni koji meleke vjerujemo da ih meleki vole i za njih dođe, jesu oni koji klanjaju namaz u prvom safu ili u prvim safovima. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Inna Allaha wa malaikatahu la yusalluna ala men salla fi as-sufufi al-awwal." Allah i meleki mole za one koji klanjaju u prvim safovima. Hadis bilježi Ebu Davud i Nesai. A u drugom rivajetu stoji: "La yusalluna ala man salla fi muqaddami saf." Mole za onoga koji klanja u prvom safu. Dakle, ako nisi stigao klanjati u prvom safu, onda si stigao klanjati u prvim safovima. I u jednom i u drugom slučaju meleki vole onoga ko to radi. I mole za njega i Allah Đelešanu daje milost onome ko to radi. Treća stvar. A, jeste ova stvar lijepa. Ova stvar lijepa, možda se neki večeras nađe. Treća stvar jeste oni koji stiču islamsku nauku. Oni koji uče. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Wa innal malaikata latad'u ajnihataha li talibi al-ilmi ridan bima yasna." Doista meleki pružaju svoja krila. Kažu neki učenjaci, doslovno poture svoja krila. Onome ko je krenuo putem sticanja nauke, onom ko uči islamsku nauku i zadovoljstva sa onim što on radi. Njima bude puno drago. To su posebni meleki. Samo zaduženi da svoja krila poturaju onima koji uče. I kad kažem onima koji uče, to je drugačije od onoga kad slušaju samo. Jel tako da smo rekli, imaju oni koji prate gdje se spominje Allah. A ovi su drugi. Zato što proces učenja podrazumijeva ne samo da saslušaš, nego da ponavljaš ono što učiš. Jer ne možeš zapamtiti. Osim ako budeš ponavljao. Ulažeš trud. Pa ako je u pitanju da učiš Kur'an, učiš Kur'an na pamet, tako što naučiš jedan ajet pa ga ponavljaš, pa drugi ajet pa ga ponavljaš, pa treći ajet pa ga ponavljaš, pa onda ta tri ajeta zajedno. I tako dok ne spojiš jednu suru ili jednu stranicu, to je taj proces učenja. Pa onda čovjek neke stvari, ili posebno na početku, ne uči sam, nego uči kod nekog učitelja, onoga koji je učeniji od njega. Ne mora to biti onaj vrhunski stručnjak. Nekoga koji je učeniji od njega. Zašto? Zato što čovjek može biti da nešto nauči, pa ono misli da je dobro naučio, a ono pogrešno. Misli da dobro izgovara, a ono pogrešno izgovara. I zato imaju komisije, zato imaju institucije.
Zato imaju halke gdje se to radi. A ne kao što je ona došao i pogriješi. U ajetu i on svo vrijeme. Jedan je učio Kur'an po bosanskom mekamu. Ona, znaš, ko sevdalinke kod nas kad se pjevaju po tom mekamu. Onda onaj... Preko hađija, onaj, ne morate žurit. Svaki harf pročitajte i nemojte dodavati te štite. Kaže, ja potiđu vidući. Preko, izvinite, nije to potiđu vidu. Kaže, jeste, Boga mi. Kako je lijepo to. Stvarno, glas lijep, ali pravila, ne daj Bože. Ali on ne može da prihvati da je on to onaj sam došao na to kako da to uradi. Pa je pogriješio. A druga stvar, draga braćo, čovjek naročito na početku kada krene putem sticanja nauke, nije dobro sam da stiče nauku. Zbog toga što po prirodi insanskoj čovjek se brzo umisli i postane ohol. I onda misli kako on dosta zna, a kako onaj tamo ne zna, onaj tamo ne zna. I kako mu ne treba drugi da on nauči. Zašto? Zato što znaš čitati, znaš slušati, znaš baratati knjigama. Šta će ti ko? I onda čovjek dolazi, nudi šerijatska rješenja za svaki problem na dunjaluku. A nije sredio svoj namaz. Nije sredio svoj namaz. Ali kaže... uči. To nas vodi ka četvrtoj stvari koju vole meleki kada neko radi. A to je da se podučava dobro. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: Inna lillahi wa malaikatihi, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal aradin, hatta an-namlatu fi جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Doista Allah i meleki i oni koji bivstvuju na nebesima i oni koji bivstvuju na zemlji, čak i mrav u svojoj rupici i kit u moru, svi mole za onoga koji drugi je podučava dobro. Ti da pitaš djecu koja je najmanja životinja, on će reći mrav. Mrav je najmanji. A koja je najveća, onda će, možda će reći slon. Ali ti znaš da je najveća životinja kit. Pa je poslanik Ali Isolato se nam spomenuo. Zamisli ovo. One koji su na nebesima, svi koji na zemlji žive, čak mrav i kit i sve između njih mole za onoga koji podučava hajru. Pa možeš li ti da podučavaš nekoga hajru? Možeš. Možeš kad nešto naučiš, kad naučiš neki ajet, da podučiš drugoga. Kad naučiš neki propis, da kažeš drugom. Kad naučiš neki zanat, možeš da podučiš. Kad naučiš da postoji neka opasnost, podučiš. Ali kada? Čim saznaš ajet, odmah ideš protefsirit ga na svoj način. Ne. Nego kad ljudi vide da ti po tome živiš. Kad ti budeš po tome živio, onda podučiš. Zato što će ti tada ljudi vjerovat. U suprotnom ti neće vjerovat. Nego će ono što im govoriš uzeti da je to šuplja priča, prazna priča. I ti onda kažeš, ljudi, ovako i ovako. Kaže, pa niti to ne radiš, sad nam pričaš bez veze. I zato vidite, u hadisu u kojem poslanik a.s. opisuje čovjeka koji će doći na sudnjem danu, pa će mu utroba njegova biti ispred njega izbačena. I on će, kaže, kružiti oko toga. Pa će ga pitati, ljudi, što to radiš? Što to radiš oko svoje unutrice? Ti kružiš. Gadan, odvratan prizor. Kaže, ja sam ljudima naređivao da rade ono što ja nisam radio. I zabranjivao sam im ono što sam ja radio. Pa pošto je on
bio u unutrašnjosti drugačiji nego u spoljašnjosti. Allah će dati kao kazna da njegova spoljašnjost se vidi na sudnjem danu pred svim stvorenjima, da bude osramoćen. I zato moraš naučiti kada hoćeš nekoga da podučavaš, da prvi ti to primijeniš. Da lijepo se ponašaš. Neće niko od nekoga koji je bezobrazan, koji je drzak, koji je nametljiv, koji je brbljalo, koji je nekulturan. Neće da prihvati. Nećeš niti isti. Zato pazi dobro da primijeniš i da to što naučiš bude uokvireno u lijepo ponašanje, u lijep ahlak. I onda kad nekome kažeš, ne moraš mu reći ni odakle znaš. On kaže, ja ti vjerujem da si iskren i da mi želiš dobro. Zato što te poznaje. A kod nas ne, nego nauči i odmah hoće da postane šejh na Facebooku. Odmah da nalijepi komentar, da nalijepi tefsir, da nalijepi ajed. I niko ti ne sluša. I oni što raja tvoja urade ti unfollow, da te ne prati šta ti pišeš, zato što si mi dosadio, jer ti ne radiš po onome što im pričaš. Peta stvar. Meleki vole one koji se sehure. Koji se sehure kada hoće da posti. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, inna Allahe wa melaiketehu yusallune alel mutesahharin. Doista Allah i njegovi meleki mole za donose salavat, donose rahmet za onoga ili na onoga koji jede za sehur. A zašto je to važno? Pa ti kad ne sehuriš, čovjek kad je gladan, vidiš kako postane nervozan kad je gladan, nestrpljiv, pa hoće svašta reći, hoće uvrijediti, biti drzak. Pa onda kad uzmeš ono što je sebeb, da budeš vedar, da budeš čio, da budeš spreman za ibadet, Allah Želešanu to voli. I onda on rahmet, svoju milost i njegovi meleki zato mole kada čovjek se sehuri. Naravno, u ovom hadisu se ukazuje na koju stvar? Na post. Na post. Ne samo na post ramazanski, nego općenito na post. O skupinu mladića, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Ko od vas može da se ženi, nek se oženi. To mu je bolje za obaranje pogleda i da sačuva svoj spolni organ. I sad on misli, samo ako ne jede, sačuvat će se strasti. Ne jedem, iscrpit ću se. Nije poenta posta da te slomi tvoje tijelo, da nemaš snage. Nego da se naučiš dok postiš da te Allah prati sve šta radiš. Sve šta govoriš. Sve šta gledaš na internetu. Na televiziji. To je poenta posta. Jer ako čovjek posti, Allahu ne treba da on ostavlja piće i hranu. Ne treba mu to. Allah želi od tebe da budeš bogobojazan, da znaš da te Allah prati u svakom trenutku. Pa post tako ti pomaže da se sačuvaš grijeha kada ti tamo cure na fakultetu ili u školi nešto kažu ili onaj što radi na poslu pa nešto kolegice dobacuju. Koja je to bila stvar? Peta. Šesta stvar koju čovjek kada radi, meleki ga vole, jeste salavat na Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Bilježi imam Ebu Davud u svom sunenu od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao inne lillahi melaiketen sejahin yubelliguneni an ummeti assalam. Doista Allah ima meleke koji hodaju zemljom i kreću se, koji meni od mog ummeta prenose selam.
sallallahu alaihi wa sallam. Pa svaki put kada ti kažeš sallallahu alaihi wa sallam, Allahumme salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed, ovaj melek dođe, kako se ti zoveš, brate? Harun. Kaže, o Allaho poslaniče, Harun je donio salavat na tebi. Kako se ti zoveš, brate? Isproučio salavat. Otišao melek i odnio poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kaže, o Allaho poslaniče, Adnan iz Gradačca donio je salavat na tebi. Ne trebaš kad ono neko ide na umru ili na hađu i nije propisano. Kažeš, molim te poselamim poslanika. Ne. Ti kad kažeš, Allahumme salli ala Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, melek odmah. Brže nego 5G konekcija. Odmah. Kao što je rekao onaj ashab Allahov poslaniče, kaže, hoću li četvrtinu svog vremena iskoristiti da donosim salavat na tebe? Kaže, uradi tako. Kaže, Allahov poslaniče, hoću li trećinu svog vremena iskoristiti da donosim salavat na tebe? Kaže, uradi tako. Kaže, Allahov poslaniče, ću li pola svog vremena iskoristiti da donosim salavate na tebe? Kaže, uradi tako. Kaže, Allahov poslaniče, hoću li svo svoje vrijeme iskoristiti da donosim salavat na tebe? Kaže, ako budeš tako radio, onda će ti biti oprošteni grijesi i riješen ćeš biti briga. Allahumma salli wa sallim alayhi. Pa kad donosiš salavat, jesi primijetio u namazu da je onaj, na svakom namazu propisan salavat? Nema namaza. Neki učenjaci kažu da je farz. Na svakom namazu. Farz. A kažu da je farz čovjeku jednom makar u životu da kaže da donese salavat poslanika. Ali u namazu, šta kažeš? Assalamu alejke ejuhan nebiju wa rahmetullahi wa barakatuh. Zašto? Da osjetiš da ti trebaš biti blizak poslaniku alejhi salatu wasalam. Kad izađeš iz namaza, da izađeš da s ponosom ponašaš se kao poslanik alejhi salatu wasalam. S ponosom hodaš Gradačcem ili bilo kojim drugim gradom na ovoj zemaljskoj kugli, zato što ti slijediš i u vezi si sa svojim poslanikom alejhi salatu wasalam, preko ovih meleka i preko imana. Preko meleka i preko imana. Pa kako je onda samo lijepa ta veza? Allahumma salli wa sallim alejhi wa barik alejhi. Kaže poslanik alejhi salatu wasalam, ma salla alayya ahadun salatan illa sallat alayhi malaikatullahi ma dama yusalli alay fal yuqillu al-'abdu min dhalika aw liyukthir. Kaže, kada jedan od vas na mene donosi salavat, onda meleki za njega mole dok god on na mene donosi salavat. Pa ako neko od vas hoće, neka to radi mnogo ili malo. I hadis bilježe Ibn Mađe i Ahmed, šejh Albani, ocijenio da je vjerodostojan. Sedma stvar je posjeta bolesniku. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ma min muslimin ya'udu muslimen ghadwatan illa sallat alejhi 70,000 melek hatta yumsi. Kada neko ujutru ode u posjetu bolesniku, za njega moli meleki sve dok ne omrkne. Kaže, wa in adahu ashiyatan illa sallat alayhi 70,000 malak hatta yusbih. Za njega moli 70,000 meleka i ako ga posjeti na večer, za njega po noći, za njega moli 70,000 meleka sve dok ne osvane.
Walahu, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, harifun fil dženne. I on će u džennetu imat ogromnu količinu pripremljenih džennetskih plodova. Čekaj. Samo za jednu posjetu bolesniku. A zašto je potrebno bolesniku? Potrebno je bolesniku. Kad si bio bolestan, kad si imao temperaturu, pa ono, mama pokušava da ti da čaj, tabletu, pa tebi nije, ne znaš gdje si. Zaspiš u onoj groznici, pa se probudiš, vidiš da je prošlo nekoliko sati, ti nisi znao za sebe. I drago ti kad te mama ili neko tvoj pripazi. I onda dođe neko da pokaže da se saosjeća s tobom, da mu je stalo do tebe. A te bude drago. Razumije tvoju patnju. Razumije tvoju bol. Pa nas poslanik alejhi salatu vesselam podučava u ovom hadisu da obilazimo našeg brata kada je u potrebi, kada je u velikom tjelesnom belaju, učeći nas na taj način da pazimo na svoga brata u svakom stanju, ne samo kad je bolestan. I zato, i ovo je posljednja stvar, meleki mole za onoga ko moli za svoga brata koji nije prisutan, koji je negdje ili na putu ili odsutan, nije uopšte sa njim. Tebi je lijepo kad dođeš, kažeš, kako se ono ti zoveš? Haris. Kad kažeš, jazak Allahu hayran Haris, Allah te nagradio. Uči od ovu za njega. A kad ti nisi sa Harisom, pa kažeš, Allahumma ya Rabb, nagradi Harisa dobri. Smilujmo se. Podari mu dobro na dunjalku i na ahiretu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allah da meleka koji kaže i njemu isto. I tebi isto. I tebi isto. Pa ako hoćeš da meleki više dove za tebe, ti više dovi za svoga brata i pazi na svoga brata. I zato kada je u pitanju bratska imanska veza među muslimanima, nema ništa vrijednije i čvršće od te veze. I zato čovjek ničim ne treba da kvari tu vezu, nego treba da moli Allaha Đelešanu da ojača tu vezu, da moli za svoju braću, da moli za svoje sestre. Pa mu onda Allah dadne bolje nego što je on molio za njih. Molim Allaha Đelešanu da mi budemo od onih koje meleki vole. Da radimo one stvari koji meleki vole. Pa da budemo od onih koje je spomenuo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kada je spominjao svoju ljubav prema svome robu. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada Allah zavoli svog roba, on kaže stanovnicima nebesa, zovne Džibrila i kaže: o Džibrilu, ja volim toga i toga, pa ga i ti zavoli. Pa ga Džibril zavoli. Pa onda Džibril dozove meleke, stanovnike nebesa i kaže: o meleki, Allah voli toga i toga, pa ga i vi zavolite. Kaže, pa ga onda zavole ostali meleci. Kaže, pa se to sa nebesa spusti na zemlju, među ljude, da ga i ljudi zavoli. A šta se desi kada te meleki zavoli? Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Mu'min: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. Oni koji drže arš, nose arš, prijestvo milostivog, i oni koji su oko toga, vjeruju u Allaha i njega veličaju i mole za oprost onima koji vjeruju.
Šta kažu oni? Rabbena vasi'ate kulle še'in rahmeten wa ilma. Gospodaru naš. To meleki kažu. Ti si sve obuhvatio svojom milošću. Fagfir lillezine tabu wa tebe'u sabilek wa qihim azab el džahim. Pa gospodaru, oprosti onima koji su se pokajali i koji vjeruju i sačuvaj ih patnje u džahennemu. Rabbena wa adhilhum džennatin. I gospodaru naš, ti njih uvedi u džennet. U džennetske bašte. Mole za četiri stvari. Mole da Allah oprosti onome koji se pokaje, onome koji vjeruje i moli da Allah sačuva vjernika džahennema i da ga uvede u džennet. A ima li Allaha ti nešto ljepše da neko za tebe moli od ove stvari? A zamisli kad je taj neko melek koji nikada Allahu nije nepokoran i koji stalno Allahu ibadeti čini. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ešhedu en la ilaha ila ente. Estagfiruke Rabbi wa etubu ilejk.